Novi zakon o radu predviđa brisanje stavki iz već postojećeg zakona koje se odnosi na transparentnost radničkih prava. Naime, postojeći zakon predviđa obavezu poslodavca da u roku od 15 dana dostavi radniku fotokopiju uplaćenom socijalnom osiguranju. Logično je da zaposleni mora i treba da zna vlastiti status, da li su mu uplaćeni porezi i doprinosi za penziono i zdravstveno, i mora da ima dokaz o tome. Brisanje ove stavke iz novog zakona znači i brisanje prava zaposlenih da znaju kakva im je budućnost, da li su u stanju da ubiru plodove svog rada u starosti, kao i to da li mogu da se unutar sistema javnog zdravlja na redovan način leče.